Dobrodošli u podcast Šta ima? Ja sam Leila Omeregić-Ćatić, a u izdanju za petak 2. juni biram nekoliko važnih i zanimljivih događaja danas u BiH. Stvarajmo društvo bez nasilja nad ženama. Šutnja nije rješenje. To je konferencija koja počinje danas i trajaće 3 dana na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Veoma značajne teme za društvo u cjelini, pa Centar za međunarodnu politiku i postkonfliktna istraživanja poziva sve koji mogu da dođu na konferenciju koja je otvorena za javnost. Ovaj centar vodi profesorica Nermina Mujagić, a ujedno je i jedna od moderatorica konferencije koja za Šta ima kaže. Ono što je važno jeste hoćemo da naglasimo da privatna sfera, odnosno privatno, nije nešto što ne treba da bude u javnoj sferi, nego da je to i političko pitanje i pitanje ljudskih sloboda koje moraju da budu realizovane u onome što mi zovemo javna sfera. Također nam je važno naravno otvoriti pitanje prevencije i eliminacije svakoga nasilja, a posebno nasilja nad ženama kao nekog prioritetnog i društvenog i političkog pitanja. I jer ako to ne radimo, čini mi se da nas onda ignorisanje tog problema stavlja u poziciju saučesnika. Mi ćemo probati na ovoj konferenciji, znači, da sagledamo nasilje nad ženama sa nekoliko aspekata. Govorit ćemo naravno sa sociološkog, sa politološkog, sa ekonomske strane. Tretirat ćemo pitanja kako mediji izvještavaju o ovim temama, kako izbjeći da se o nasilju nad ženama govori na jedan senzacionalistički, odnosno spektakularan način. Mislim da nam tu treba ovo procesno izvještavanje koje u principu može da doprinese i prevenciji, ali i ranom prepoznavanju svakog oblika nasilja. Mjere, program jačanja sigurnosti i sprečavanja nasilja u školama, o tome će danas u Banja Luci ministrica prosvjete i kulture Republike Srpske Željka Stojičić. Ona će predstaviti informacije o stanju sigurnosti kao 11 prioritetnih mjera. Pored ostalog, to je unapređenje zakonodavnog okvira za prevenciju nasilja, poboljšanje materijalnih i tehničkih uslova, prikupljanje podataka o nasilju i u vezi sa prevencijom, unapređenje nastavnog plana i programa. Među mjerama je također i uključivanje roditelja i zajednice u aktivnosti s ciljem sprečavanja nasilja, kao i provođenje medijske kampanje o prevenciji nasilja u školama. A u organizaciji asocijacije Fab Lab danas u Mostaru i tokom vikenda u Sarajevu bit će održan 2. Maker Fair Sarajevo, sajam nauke, inovacija, kreacija i robotike. Ove godine učestvuje više od 100 izlagača, tehnoloških entuzijasta i pionira, od inovatora do makera, start-upa i inovativnih firmi. Na festival vas poziva Kerim Hadžić, menadžer Maker Fair Sarajevo. Festival u svojoj naravi okuplja svu djecu i omladinu zainteresirana za nauku i tehnologiju, međutim i sve ostale inovatore i ljude koje interesira nauka, tehnologija, generalno biznis, preduzetništvo. Maker Fair se održava 3. i 4. juna u Sarajevu na platou Skenderija, gdje će biti upriličeno mnoštvo atrakcija u smislu nauke i tehnologije, ali također preko 50 STEM radionica za naše najmlađe u pratnji naravno ozbiljnog i stručnog osoblja. 2. juna također Maker Fair se dešava u Mostaru, gdje će biti izložena jedna mobilna laboratorija koja dolazi iz naše partnerske organizacije u Češkoj. Ulaz na sve manifestacije 2., 3. i 4. je naravno besplatan i pozivam svu djecu, omladinu, naravno i ostale da se odazovu i da dođu, da budu dio najvećeg festivala nauke i tehnologije u Bosni i Hercegovini. Zanimljivo će danas biti u Mostaru i sutra u Trebinju, gdje se održava projekat Teatar u kvartu 3.0. Zlatko Novaković iz Udruženja za kulturu i obrazovanje Pogon je rekao da se kroz ovaj projekat želi dovesti teatar u gradske četvrti, parkove, igrališta i javne prostore, te tako obogatiti kulturni sadržaj u gradovima. Mladi umjetnici u saradnji sa firmiranim umjetnicima u samo 24 sata kreiraju 3 15-minutne uzbudljive kratke predstave, otkrivajući nove potencijale gradova i osvajajući javne prostore. Osnovna ideja koja nas vodi je učiniti teatar dostupan svima, iskreno vjerujući da kultura predstavlja osnovnu ljudsku potrebu, a ne privilegiju, rekao je Novaković. I da ne nabrajam sad gdje će se šta održati, ako vas zanima, lako je doći do informacija o ovom super događaju. I to bi bilo to kada je u pitanju podcast Šta ima za ovu sedmicu. Čekajte nas u ponedjeljak na istom mjestu. Ugodan vikend, više sunca. Ćao!